Do kraja dana iznad Srbije bez oblačnosti biće pretežno sunčano. U večernjim satima na zapadu Balkanskog poluostrva očekuje se postepeno na oblačenje i tamo je ponegde moguća slaba kiša. Ostajemo i pod uticajem toplog vazduha do kraja dana u nekim delovima Srbije i do 16 stepeni. Drugog dana vikenda zbog više oblaka malo svežije. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u Srbiji sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren južni vetar. Najviša dnevna temperatura od 10 do 16 stepeni.